Dobro jutro, Kruno, tebi i svim našim gledalcima. U pravu si, da, upravo se nalazim u jednoj tanušnoj jaknici koja je upravo za taj prelazni period, kao što si i rekla. Trenutna izmerana temperatura u Novom Sadu je 14 stepeni, a u toku dana nas zaista očekuje visoka temperatura, tačnije 28 stepeni, kako su to najavili meteorolozi, tako da će ovo biti neki poluletnji dan. Jutra su hladna, a u toku dana izađe sunce i bude zaista toplo. Ono što bih ja imao da kažem još za danas jeste da najavim neka od dešavanja u kojima mogu Novosađani ili svi oni koji dođu u Novi Sad da prisustvuju. Tačnije, u Novom Sadu je trenutno u toku festival mentalnog zdravlja. Na preko 10 lokacija u gradu organizuje se preko 40 različitih radionica koje su posvećene upravo mentalnom zdravlju. Takođe, u Kulturnom centru Novi Sad organizuje se i međunarodni filmski festival pod nazivom Uhvati film, gde možete da pogledate sva najnovija filmska, tačnije festivalska filmska ostvarenja. Takođe, Šarlota Rampling, čuvena glumica, danas gostuje u Srpskom narodnom pozorištu, tako da ukoliko vas zanima i ovaj segment, možete posetiti repertoar Srpskog narodnog pozorišta da pogledate šta se tačno danas i u narednih dana nudi od predstava. Takođe, tu nam je i pozorište mladih sa svojim novim repertoarom, a sinoć je i u Novom Sadu održana premijera novog domaćeg filma Heroji Halijarda, koja će se danas puštati, od danas pušta u svim novosadskim bioskopima. To je takođe nešto zanimljivo, a ono što bih najavio svakako da ćemo se u sledećem uključenju čuti sa detaljnim servisnim informacijama. Toliko za sada iz Novog Sada. Studio.